Projekat za bolje uslove poslovanja koji već dve godine sprovodi Američka agencija za međunarodni razvoj omogućio je uvid u prioritete privrednika i lokalnih zajednica u reformi poslovnog okruženja. Krajnji cilj je smanjenje birokratije, unapređeno upravljanje javnim finansijama i bolji pristup izvorima finansiranja, rečeno je na skupu. Vaša lokalna zajednica ima izuzetno dobre uslove za uspešno poslovanje privrede poput tradicionalnih industrija, nameštaja, obuće i odeće. Također, predivno prirodno okruženje osnov je za razvoj turizma. Međutim, ograničavajući faktori su svakako sporost administracije zbog komplikovanih procedura, što predstavlja smetnju privrednicima, oduzima im vreme, povećava troškove i odbija potencijalne investitore. Kada privrednici gube vreme, to istovremeno znači da gube i novac. Time gubi i lokalna samouprava i država u celini. Podaci govore da je to na godišnjem nivou suma od 1.350.000.000 evra. Grad Vranje je u prethodnom periodu radio dosta na tom pitanju. Imali smo i ovu giljotinu propisa gdje smo neke procedure sveli na najkraće moguće rokove, međutim ono što je ograničavajuće jesu to su zakoni na nivou Republike Srbije koji definišu svoje zakonske rokove i najčešće dolazi da službenici uglavnom poštuju te zakonske rokove, iako postoji mogućnost da se i brže odrade pojedini predmeti. Zbog toga je grad Vranje krenuo jednu, da kažem, priču oko formiranja kancelarije za brzo izdavanje tih građevinskih dozvola, gde ćemo izaći u susret upravo privredi na taj način što ćemo im obezbediti da sve na jednom svu dokumentaciju dobiju na jednom mjestu. Studija USAID-a kao rješenja predviđa ukidanje zahteva za naknade za šume, za radne knjižice, skraćenje roka za čuvanje dokumentacije sa 10 na 5 godina, pojednostavljenje postupka za porodiljsko bolovanje i intenzivnu primjenu savremenih informacionih tehnologija u razmeni podataka državnih organa. Trenutno stanje u ovoj oblasti je takvo da je po izveštaju Svetske banke Srbija svrstana na 179. mesto od ukupno 185 obuhvaćenih zemalja po vremenu i novcu za dobijanje građevinske dozvole.